Ora shumë dhe poshë në gogë. Vi do me poqë dhe provende. Oma e manic krenu, sa u dërci me fokë të eksosu, tarë shtë taj pre një apërkët, po me një nga jo cicë po niski udaraca. I odiš u manic pružo të e levi patesti, kao da je delo iskusnije, kao da je uzrasta kategorija više. Sada, jedna dobra akcija Dimitrić Stefana. Dobro je krenuo sa tom prednjom, dosta skora prednja ruka, mislim da bi trebalo da ga prati odmah desna i poširok gardima za školu Rokica. Poznata škola Vasiljevića. Evo daje rezultate ta škola. Ali sa druge strane je odličan Manić. Dobro se izvlači, kažem, kao da deluje kategoriju uzrasno više i iskusnije. Možda jeste. Kraj prve runde.